Svima, dobrodošli u drugu epizodu regionalnog podcasta. Sa nama su predstavnici iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Današnje teme su izborni sistem, da kažem, u obe zemlje i vakcinacija, pa bih zamolila učesnike da nas se predstave i da nam iznesu svoje mišljenje na osnovu ovoga. Pozdrav svima. Evo ja, meni je pripala čast svakako da budem prva. Moje ime je Adisa Ošijan, ja dolazim iz Sarajeva iz Bosne i Hercegovine, članica sam Demokratske fronte BiH. Kada je u pitanju izborni sistem u Bosni i Hercegovini, on se zasniva na aneksu 3 i aneksu 4 mirovnog sporazuma, a opšti izbori u Bosni i Hercegovini su podijeljeni na opšte i lokalne, odnosno centralna izborna komisija u državi raspisuje izbore. A evo konkretno ako uzmemo nivo na opštim izborima, odnosno evo, iduće godine su upravo ti izbori, nivoji nam se dijeli na sljedeći način. Ja ću biti slobodna da to predstavim, znači sa vrha ka dnu. Poznato je da u Bosni i Hercegovini imamo tročlano predsjedništvo. Dakle, predsjedništvo Bosni i Hercegovini sastoji se iz tri člana i ta tri člana su iz različitih, odnosno svaki od po jednog konstitutivnog naroda. Potom imamo predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i ovaj dom se sastoji od sveukupno 42 poslanika. Pored ovog doma imamo i predstavnički dom parlamenta federacije, odnosno na federalnom nivou, i ovaj dom je malo veći i on se sastoji od sveukupno 98 poslanika. Tu imamo, kada znači idemo po redu, pored znači predstavničkog doma federacije, s druge strane kada je u pitanju Republika Srpska, tu imamo predsjednika i dva potpredsjednika koje se biraju i Narodnu skupštinu Republike Srpske, a Narodna skupština broji evo nešto manje od predstavničkog doma federacije, sve ukupno 83 poslanika. I tu su skupštine 10 kantona u Federaciji Bosni i Hercegovine koji se biraju direktno, a kada uzmemo bir svih tih skupština u Federaciji BiH, mi dobijemo na direktnom izboru 289 zastupnika. E sad, dok ste me slušali, dok sam govorila, ajde da slobodno kažem, nabrajala sve ovo, svi će pomisliti, čak i oni koji ne znaju ništa apsolutno o našem izbornom sistemu, da je izuzetno komplikovan. Mi u Bosni to najviše volimo i reći i negdje izborni sistem u Bosni i Hercegovini, pa ja ću biti slobodna da kažem, predstavlja i najveći problem. Prethodna godina je bila jedna od dokaza također gdje je jako puno stvari, ajde da kažem, krenulo po zlu, i 2020. godina je trebala biti godina akcije i prilika za provođenje dugo očekivanih reformi. Te reforme su se zaista najavljivali i potrebne su Bosni i Hercegovini na našem evropskom putu, odnosno približavanju samom članstvu u Evropskoj uniji. Izborna reforma je definitivno nešto čemu trebamo težiti čim prije, a evo, obzirom da nam 2021. već teče, svi očekujemo negdje da vidimo kakve će to promjene biti i da li ćemo narednu godinu, koja je, evo, već sam rekla, izborna, dočekati spremni. Kada je u pitanju mišljenja Evropske komisije, ono uključuje provedbu preporuka Vijeća Evrope i u njoj je zacrtano 14 zaključaka, odnosno zaključnih prioriteta kada je u pitanju evo, konkretno izborni sistem. Negdje jedan od najvažnijih prioriteta među tim zaključcima jeste reforma načina formiranja biračkih odbora. Svi smo svjesni da su upravo birački odbori odgovorni pa za najveći dio iskustva na samom izbornom danu i to se prepoznalo kao evo, jedan od najvećih problema u izbornom sistemu Bosne i Hercegovine, a i dokazano je prethodne godine kada smo imali lokalne izbore. Pored toga, uvođenje, na primjer, nekih novih tehnologija u sistem Bosne i Hercegovine definitivno bi se poboljšala transparentnost i tačnost prebrojavanja glasačkih listića, pa i ažurnost na kraju krajeva, koji su zaista ogroman problem za našu državu, gdje mi na dan izbora imamo ogroman broj
prijava, što sumnjivih, što krivičnih, a sve po pitanju neregularnosti izbora. Ja ću se opet osvrnuti znači, na sve ove nivoje i na sve ove stvari koje negdje koče izborni sistem, a s nadom sam i mišljenju sam da što prije, pa koliko danas, trebamo početi zajedno raditi upravo na ovim reformama, jer reforma izbornog sistema će poboljšati sam izbor dužnosnika, na kraju krajeva i sam izborni sistem Bosne i Hercegovine. Evo, obzirom da sam prva i da sam na početku, ja bih zaključila ovoliko za sam početak kada je pitan izborni sistem, a vjerujem da moj kolega iz Bosne i Hercegovine će također imati još nešto dodati. Pa evo, da čujemo možda i nešto više i o lokalnom nivou. Zdravo svima, ja sam Timur Vilić iz Sarajeva, pripadam, član sam naše stranke i zahvaljujem vam se na ovoj prilici da se ovdje danas okupimo. Mnogo mi je drago što ovo radimo, ja apsolutno podržavam regionalnu saradnju. Zahvalio bih se kolegici Adisi koja je, ja mislim, najadekvatnije moguće predstavila u ovom vremenu koje imamo izborni sistem Bosne i Hercegovine kada je riječ o općim izborima. Međutim, dvije godine nakon općih izbora u Bosni i Hercegovini dolaze lokalni izbori, su najbliži. Kada govorimo o lokalnom nivou Bosne i Hercegovine, dakle govorimo o općinama i gradovima. Već tu postaje komplikovano, s obzirom na to da u Bosni i Hercegovini postoje dvije ili možda čak tri vrste gradova. Dakle, imate grad Sarajevo koji se sastoji iz četiri općine i to je jedini grad Bosni i Hercegovine koji je više općinski. Zatim imate gradove koji su samo u imenom gradove. Dakle, oni funkcionišu kao općina, međutim u imenu stoji grad i sad je mnogo popularno da općinu pretvorite u grad da biste bili prvi gradonačelnik. I onda ima taj, hajmo reći, kao neki treća vrsta gradova gdje bi mogli ubrojati Mostar, koji se opet ima poseban, s obzirom na njegovu posebnu političku situaciju, ima poseban izborni sistem kada je riječ o biranju općinskog vijeća, to jeste gradskog vijeća grada Mostara. Dakle, u općinama vi imate načelnika općine i općinsko vijeće ili u Republici Srpskoj općinsku skupštinu, koja broji do 35 članova, zavisno od veličine općine. Nisam rekao da ima, ja mislim sada ako griješim, Adisa ispravi, 142 općine da postoje i grada da postoje u Bosni i Hercegovini. Dakle, sastavljate, registrujete se, izlazite na izbore kao lista ili kao stranka ili kao nezavisni kandidat. Registrujete svoju listu koja broji do 36 kandidata i izlazite na izbore da budete birani. Kolegica Adisa je već spomenula biračke odbore. Ja sam bio posmatrač sada 2020. na lokalnim izborima u Mostaru koji su održani kasnije. Prvi put nakon, ja mislim, 12 godina. Ja mislim da je prvi put nakon 12 godina se održao lokalni izbori u gradu Mostaru. I bilo je toliko krađe izborne, dakle stotine i stotine glasova su kradene i to nije uopće neka tvrdnja koja nije potpuno, zna se. To je, dakle, hajmo reći, nije više ni javna tajna, to je javno poznata činjenica koliko se krade u glasu u Bosni i Hercegovini, kako se trguje mjestima u biračkim odborima, kako vi u stvari provedete izbore i na kraju kada vidite rezultate niste i dalje sigurni da su to rezultati stvarne želje izbora građana. Tako da što se tiče lokalnog nivoa, ja mislim da tu ima još stvari koje bi se mogle mnogo unaprijediti, ali eto, ne možemo reći da ne funkcionuje trenutno. Ja vam kažem, kada bismo ulazili u pojedinosti u vezi izbornog sistema, vjerujte, mogli bismo ostati ovdje 2-3 dana. A ja ne bi iskreno da vas oduzmam toliko vremena na nešto što će, nadam se, u bližoj budućnosti biti napokon promijenjeno i transformisano u nešto efikasno i funkcionalno. Eto, toliko od mene po pitanju ovome. Još jednom, hvala svima što su dali priliku da se ovome priča. Volio bih da građanstvo Srbije shvati koliko je komplikovano biti obični građanin u Bosni i Hercegovini. Hvala Timure, da čujemo sada ekipu Srbije. Ovako, pozdrav svima, ja sam Ognjen Savić, član sam pokreta slobodnih građana, inače član izvršnog odbora i povjerenik za grad Kragujevac.
E sad ja ću malo oko izbornog sistema u Srbiji. Trenutno u Srbiji se biraju poslanici po proporcionalnom izbornom sistemu sa jednom izbornom jedinicom i to je po zakonu koji je uveden 2000. godine. U nedostatak sistema je neravnomerna geografska zastupljenost poslanika i trenutno znači, predstavnika nema 80 od 145 opština i gradova u Srbiji, nema svog predstavnika u Skupštini. I 100 poslanika je, to je u prethodnom sazivu, izvinite, od 2016. do 2020. godine, 40% poslanika je bilo iz Beograda, što znači da decentralizacija i zastupljenost ljudi iz unutrašnjosti ne postoji. Veći problem u izbornom sistemu u Srbiji jeste što građani ne biraju direktno svoje predstavnike, već glasuju za zatvorene liste. Znači, centrale partije odlučuju ko će se kandidovati, ko će biti kandidati na listama i stvoren je neki prostor za centralizovane partije sa čvrstom stranačkom disciplinom i to je generalno problem koji u Srbiji traje već dugo. I ono što idemo dalje posle probleme, da poslanici nisu ni na koji način odgovorni biračima, niti ih aktivno na pravilu uopšte i motivišu da za direktnu komunikaciju sa glasačima i rad sa njima na rešavanju nekakvih problema. Ono što je moje mišljenje i mišljenje Pokreta slobodnih građana da treba da se zalažemo za izmene izbornog sistema, da se omogući građanima da zaista glasaju za poslanika koji će ih predstavljati u parlamentu, da se zaokruži ime i prezime čoveka koji želi da podrže i da na kraju krajeva, čak postoji na sledećim izborima, mogu i da kazne tog nekog svog predstavnika za loše rezultate. To može značajno u meri biti postignuto tako što ćemo da se neki tip personalizovanog proporcionalnog sistema, znači zadržalo bi se to proporcionalno da stranka koju koliko mandata osvoji, toliko mandata ide, ali s tim da bi morali da se ispoštujete neke stvari da koji poslanici ulaze na listu i ta personalizacija izbora bi podstakla decentralizaciju i demokratizaciju političkih partija. Znači, izbori su neki najvažniji mehanizam institucionalnog rešavanja društvenih sukoba. Kroz slobodne izbore na ravnopravan i civilizovan način možemo da vršimo raspodelu moći između političkih partija i samih lidera. I ono što je najbitnije je da se obezbedi smenjivost vlasti i to su znači neke promene koje su nam prvi korak ka vraćanju moći građanima. Toliko nešto u odnosu na Bosnu, ako nam je jednostavniji mnogo izborni sistem u Srbiji, tako da neću oduzimati nešto mnogo vremena, ja sam samo se dotakao nekih tema, da otvorimo neku temu, pa možemo opet da diskutujemo, evo prepustiću reč Urošu, pa možemo da se vratimo opet na diskusiju neku. Važi, ćao svima, moje ime je Uroš Eleković. Ja sam predsednik gradskog odbora Nove stranke na nivou grada Beograda i član predsedništva Nove stranke. U političkoj organizaciji sam na neki način od osnivanja već nekih 8 godina opozicionog rada i ovako detaljnog preispitivanja izbornog sistema u Srbiji. Pošto sam na neki način prošao ceo neki izborni ciklus, ajde nisam bio kandidat za predsednika, ali polako, na lokalnom nivou, na republičkom nivou bio sam i kandidat za narodnog poslanika i tako dalje, bio sam i kontrolor na izborima. Pa ja sam hteo samo malo da prodiskutujem, jeste tako je vreme, nemamo dovoljno vremena sada da držimo predavanje o izbornim sistemima i tamo i vamo i verovatno kompleksnost jednog i drugog sistema oduzeli bi nam ono dva dana, tri možda. Meni je bilo interesantno sad, pošto smo bili na tom putovanju u Sarajevu, pa smo pričali s kolegama, ja imam dosta isto nekog iskustva od ranije iz komunikacije sa kolegama iz Bosne, meni je bilo interesantno neka vrsta komparacije ta dva izborna sistema i na neki način ja se vezao za neki lokalni nivo, pošto mislim da je on jako bitan za nas mlađe, mislim da mladi ljudi treba da rade što više na lokalu, da budu tu u svojoj ulici, u svom kraju, da pokušaju nešto da promene i da na taj način ulaze kroz institucije i grade sebe i kroz te institucije i sebe kao neke buduće lidere. E, nažalost, u komparaciji ta dva izborna sistema, da na neki način sam došao do zaključka da je u Bosni i Hercegovini na lokalnom nivou dosta lakše mladim ljudima da
na neki način probiju tu barijeru I da probaju da kroz kampanju naprave neki rezultat I počnu da kreiraju sebe kroz institucije. I to je prosto jednostavno. Tamo su liste otvorene. Vi možete da glasate za direktno za čovjeka, za ime I prezime. I ja znam dosta primjera ljudi koji su bili posljednji na toj listi, a ušli su među prvima. Znam ih I lično. Dok je, na primjer, u gradu Beogradu, ali I u opštinama, gradskim opštinama na nivou grada, ali I u opštinama širom Srbije, to nije slučaj. Vi ste na listi, vaše ime se ne vidi nigde na listiću kada građani dolaze da glasaju I prosto do vas je da li uspete da motivišete dovoljno broj ljudi da kaže ja ću biti na toj listi, iako oni ne vide, prosto nemaju osjećaj, znaju da ste vi član neke političke stranke I da kako vas je u stranci neko stavio na listi, da ćete ući. Prosto tu je nekako dvosmerna ulica, s jedne strane kandidati, to jest mi mladi aktivisti, nemamo motivaciju da radimo, jer znamo da neki način da ljudi vrlo lako odustaju. Znate, mi koji se bavimo politikom, nas interes, ali većina ljudi, građana je tu, njih prate izbore tokom 2-3 meseca pred izbore I to ih interesuje, ne prate celokupan sistem I ne treba da rade, prosto to je naš deo posla I prosto mislim da ja sam se suočio sa tim I sam većinom kolega u Srbiji koje pričam, to je, sistem je tako organizovan da vas na neki način demotiviše, da prosto nemate šansu da sa malo truda, malo više truda, pokušate da napravite neki rezultat kako bi mogli da nastavite dalje. Sve liste su na neki način liderski orijentisane, prosto malo je tužno kada imate u opštinama širom Srbije nazive lista za opštinu, ne znam, Zemun, naziv te liste je Aleksandar Vučić, prosto na neki način malo je demotivišuće da predsjednik Srbije mora da bude nosilac liste na nekom lokalnom nivou. Kao što sam rekao, nemamo dovoljno vremena, sad bi ja ovde mogao da iznesem još dosta iskustva koje sam prošao, ali moja glavna poenta je bila taj nivo motivacije mladih ljudi, koliko sistem treba da bude postavljen dobro da bi motivisao mlade ljudi. Ja mislim da u Bosni, iz mog iskustva, ne kažem, vi možete da osporite to, je prilično postavljen na neki način da ima, da motiviše mlade ljude da mogu sa svojim radom na lokalu da naprave neki rezultat I da postanu zastupnici, odbornici, većnici, kako god. Dok je u Srbiji na neki način to dosta otežano I prosto odbija jedan deo ljudi, pogotovo mladih, da na lokalu prave neku priču I počinju svoju političku karijeru. Toliko od mene za sada. Ja bih se samo nadovezao na Urošu izlaganje, ako nije problem. To je baš ovo što sam pričao, znaš, jer kad se uvode ta personalizacija, malo, znaš, ključna promjena jeste što stranka više se ne dodeljuje po redosledu na zatvorenoj listi koje stranka pravi u centrali, nego se samo za svog kandidata nekog, on najveći procenat glasa u odnosu na broj glasača koje ima, naravno. To je ostvari najbolji rezultat automatski I dobija poslaničko mesto. Tako da su to neke promene neophodne u Srbiji kako bi mogli ljudi I mladi I ljudi sa iskustvom, ali koji su iz unutrašnjosti I čuje toliko da se čuje kako bi dobili svoju priliku, a već hoće da se bave politikom u Srbiji. Jeste, svi u Srbiji dok su u opoziciji žele promenu izbornog sistema, onda kad postanu vlast, nisu baš spremni da ga apsolutno promene I to je greška svih vlasti što se mene tiče u prethodnom periodu, ali sada radimo. Zato smo mi tu da to menjamo I kad budemo došli nekada. Dobro, da što se tiče znači prve teme moramo da zaključimo, pošto smo s vremenom onako dobro zagazili, ali evo Timure, možeš ti da kreneš vakcinacija tema, možeš I da praviš komparaciju, izneti samo svoj stav. Ok, vakcine. Dakle, ja sam stvarno zgrožen, kao I veći dio populacije Bosne I Hercegovine, onime što se dešava u vezi vakcina u Bosni I Hercegovini. Mi trenutno nemamo vakcina. Dakle, vakcinisano je ukupno, ja mislim, ili 1% ili manje od 1% populacije Bosne I Hercegovine. Dakle, to su zastrašujuće brojke s obzirom da je riječ o najvećoj pandemiji koja se dešava
u više, zadnji više od 100 godina. Dakle, posao, s obzirom na način na koji je, jel, na koji je podijeljena vlast u Bosni i Hercegovini, postoji više nivoa vlasti. Posao nabavke vakcina je posao entitetskog i državnog nivoa. Mi ništa nismo dobili od tih nivoa. Dakle, ono što smo dobili od državnog nivoa prije nekoliko mjeseci, jer mislim, obično pomislite, neko bi državno ministarstvo trebalo time da se bavi vakcinama, mi smo dobili 50 tona doniranih hurmi od Saudijske Arabije, to jeste datulja, koje su potom podijeljene zaposlenicima u javnoj upravi. Dakle, jedan totalni apsurd da vlada koja kao tvrdi da je ostalo do građana nije sposobna nabaviti nam vakcine. E, pošto naša stranka, tako se zove moja stranka, ima premijera u kantonu Sarajevo, mi smo odlučili krenuti u taj proces nabavke vakcina. Problem je, međutim, što proizvođači vakcina, dobavljači ne žele da razgovaraju uopće sa tako niskim nivoima vlasti. Dakle, jer mi smo ide država, pa jel, federacija, Republika Srpska, i onda federacija imate kantone. Mi nismo mogli, dakle, doći sami nabaviti te vakcine kao kanton. Morali smo uključiti federalnu vlast. I onda smo mi rekli u redu, federalna vlast, evo mi ćemo nabaviti 200.000 vakcina za kanton Sarajevo, što je samo jedan dio vakcina koje će nama na kraju biti potrebne, i ostatku federacije, evo još 300.000 vakcina. Dakle, 500.000 vakcina Sputnik V. Međutim, šta se dešava, s obzirom da imamo jednu groznu i korumpiranu vlast? Dešava se da nadležni zavod federalni ne želi da potpiše tu nabavku vakcina, pod izgovorom da određeni broj populacije, to jeste da većina populacije Federacije Bosne i Hercegovine ne želi Sputnik vakcine na osnovu nekih istraživanja koje nikome nisu pokazane uopće. Specifičnost te nabavke koju smo mi uspjeli organizovati je bila što su vakcine nabavljene po nabavnoj cijeni, dakle bez uobičajene marže dobavljača. To je vrlo rijetko, ja ne znam da iko drugi to nabavio. I u prijašnjim nabavkama koje je kao federalna vlada htjela da organizuje, nikad nije uspjela, te cijene su bile mnogo više. Sada, nekoliko dana nakon toga, pazite sad ovo koliko se njima, koliko u stvari je njima stalo do te vlasti, koliko ih boli to što neće oni biti ti koji nabavljaju vakcine, a ne znam zašto nisu do sad nabavili vakcine, znalo se već godinu i pol da će nam biti potrebne vakcine u jednom trenutku. Oni su odlučili blokirati tu našu nabavku vakcina pod tim izgovorom da populacija ne želi Sputnik. I kao dva dana kasnije, odjednom oni nabavljaju Sinopharm neke vakcine iz Kine. Iako, mislim, nigdje nema ti istraživanja koja sad pokazuju da narod želi kineske vakcine na koja su oni izvlačili. Tako. Međutim, sada u toj nabavci, koju će on naravno predstaviti kao svoj veliki uspjeh, kao njihovu državotvornost, njihovu sposobnost da se nose s tim problemima, nema uopće podataka o cijeni tih vakcina, nema uopće nikakvih podataka o tome kad će one stići. Mi smo imali tačan datum kada bi stigla prva tranša od 30.000 vakcina u kanton Sarajevo. Tačno se je znalo, dakle u drugoj polovini juna. Ovdje totalno nikakve informacije. Već 15 dana je prošlo od toga. Mi i dalje ne znamo šta je s tom njegovom nabavkom vakcina. Da bi još bilo gore, morate uzeti u obzir da kada su 2018. održani posljednji opći izbori, nije formirana nova vlast zato što se nije mogla napraviti nova koalicija u parlamentarnoj skupštini federacije. Dakle, 3 godine već mi imamo vlast koja je izabrana 2014. Imamo vlast koja nema mandat da vlada uopće. I ta vlast koja u zadnjih nekoliko dana odbija dati pomoć našim košarkašicama, odbija dati pomoć, financijsku pomoć mladim uspješnim plivačicama, ta ista vlast nama ne nabavlja vakcine, a blokiraju nabavku čisto iz neke političke sujete. Ista ta vlast koja je prošle godine izdvojila, ispravim Adisa ako griješim, 100 miliona maraka na respiratore, jel tako? Ne, 10 miliona maraka. 10 miliona maraka na respiratore koji ne rade, koji su od početka se znalo da ne funkcionišu, nisu primjere, koja je uvezala svoje ljude i na jedan način ih uhljebila tu, ugradila ih i protiv kojih se sada vodi sudski postupak. Ta ista vlast blokira nabavku vakcina jedinu do sada. 1% populacije Bosne i Hercegovine vakcinisa. Ovo što se dešava je stvarno horidno.
I ja ne mogu vjerovati koliko ovaj narod to u Bosni i Hercegovini olako prihvata i koliko se ljudi i dalje bave nekim pitanjima od kojih vam ne zavisi egzistencija. Moj dedo je umro u decembru 2020. godine od koronavirusa. Nekoliko mjeseci kasnije izlazi federalni premijer Fadl Novalić i govori mi da smo se htjeli igrati države, mi smo mogli u decembru nabaviti vakcine. Da ja kažem nešto. Da se Bog do malo Fadl Novalić više igrao u državi, pa bi možda moj dedo još bio živ. Eto, toliko od mene na tom pitanju, pa vi sam prosudite šta je i do koga je, jer meni je do ovdje više da govori svi su isti. Ne, nisu svi isti. Zna se tačno ko laže, zna se ko petlja, zna se ko ne radi svoj posao i zna se koga treba za to prozivati. To nisu prepucavanja. To je prozivka ljudi koji ne radi svoj posao, a znaju uzeti pare. Eto, hvala vam najljepša. Izvinite ako sam malo ovako isfrustriran, stvarno, eto, nije do mene, do federalne vlasti. Ja ću samo da nastavim na svog kolegu iz BiH vezano za vakcine, obzirom da su ovo negdje sve fakti koje je Timur rekao i nemam ja tu nešto puno da dodam. Ja bih voljela evo koliko je to uopšte moguće za sam kraj ovog našeg izlaganja iz BiH, pa možda da se potrudim i neku pozitivnu stvar da iznesem. Prvenstveno, zaista moram u svoje lično ime i imam potrebu jer sam i jedna od tih, da nekako izrazim zahvalnost pa evo i na ovaj način državi Srbiji koja je zaista otvorila sve svoje granice ne samo za BiH nego za cijeli region u smislu vakcinisanja. Ja sam lično došla do vas i sama ta mogućnost da zaista imamo izbor da dođemo i da se vakcinišemo nam je mnogo značila. Samim tim hoću da opet kažem da izrazim onako veliku zahvalnost jer bit ću iskreno ovo je nešto što se ne dešava svakodnevno u smislu tolike solidarnosti na nivou regiona, a zaista u vremenu kada je najteže, kada je to najpotrebnije. Splet okolnosti takav jeste bio, evo Timur je spomenuo, svi smo, ne svi, ali većina nas ili izgubila nekog sebi dragog ili se neko od naših dragih jako dobro namučio, pa možda čak i mi lično sa epidemijom koja nas je zadesila, ali evo, negdje koračamo dalje i ja sam zaista optimistična da je ono najgore prošlo. Da ćemo sad samo ići ka naprijed. I evo za sam kraj, voljela bi onako jednu pozitivnu, ajde da kažem, vijest da podijelim s vama. Ne znam koliko ste upućeni, a negdje evo imam i potrebu, obzirom da je podcast između Srbije i BiH, da vam kažem da je pokrenut projekat, onako simbolično ispred kantona Sarajevo i turističke zajednice kantona Sarajevo, u smislu zahvalnosti. Znači nešto onako simbolično, nešto malo, ali zaista neki, ajde da kažem, znak zahvalnosti onoliko koliko smo mogli. Mi iz Sarajeva, odnosno evo konkretno turistička zajednica kantona Sarajevo, jeste da se osnuje projekat pod nazivom Odmori u Sarajevu, koji je zamišljen za sve turiste iz Srbije, a on će subvencionirati turistički, odnosno ugostiteljske objekte u kojima se turisti iz Srbije odluče boraviti. Sredstva su dodijeljena u vidu određenih kupona, na osnovu kojih će aplicirati, pa cirka negdje je planirana do 2000 turista iz Srbije. I na osnovu tih kupona, evo, mi ćemo zaista vrlo rado dočekati sve goste iz Srbije i na taj način, onoliko koliko je evo konkretno bilo u mogućnosti Sarajeva se zahvaliti i izraziti zahvalnost zaista državi Srbiji u konačnici za ono što su učinili za nas, a stvarno jesu. Da ja ne bi dalje dužila, sve detalje i generalno sve vezano za ovaj projekat ćete moći naći na platformi Odmori u Sarajevu ili na stranici visitsarajevo.ba ili na stranici turističke zajednice kantona Sarajevo. Ono što ću negdje, ajde možda samo istaći, jeste da sad već od 1. jula će se kuponi moći iskorištavati pa sve do kraja godine, tamo negdje zaključno sa 30. decembrom, naravno sve u vezi sa javnim pozivom. Eto, ja sam htjela, onako imala sam potrebu, moj kolega Timur je onako hronološki zaista, kažem, fakte rekao kako je to negdje teklo kod nas u državi i teče još uvijek, ali evo ja sam imala potrebu za sam kraj onako jednu pozitivnu stvar da kažem, odnosno da izrazim zahvalnost prije svega, a samim tim evo i s naše strane koliko je to bilo moguće da vas sve pozovem koji budete imali volju i želju da dođete u posjetu Sarajevu.
Evo, toliko od mene, hvala. Ja, ako bi mogao sam brzinski dodati na ovoj pozitivnoj noti, stvarno, evo i od mene, veliko hvala Republici Srbiji na svoje pomoći. Ovo su neprikosnovena, dakle, vremena nekako koja nismo prije doživjeli i u takvim vremenima je bitno da budemo jedni uz druge. Moji roditelji se vakcinisali u Srbiji prije nekoliko dana. Moj najbolji prijatelj, pola moje porodice, 90% ljudi koje znam, stranački kolega, ustanove razne neke u Bosni i Hercegovini, državne, federalne, kantonalne, idu organizovano fondacije u Srbiju da se vakcinišu. Dakle, to je stvarno nevjerovatno i ja se zahvaljujem od srca. Ja nisam, čisto zato što želim da čekam tu 2024. kad ja očekujem da će napokon stići neke vakcine i da mogu reći onda, evo, hvala ovoj vlasti koja je mene pustila 4 godine svog života, mladog života, najbolje godine života da izgubim, da se tek tad vakcinišem i da to slikam postavim. Hvala Republici Srbiji, hvala vama svima. Ja se nadam da će naša saradnja samo procvjetati još dalje i još više i da ćemo se napokon okrenuti svi zajedničkoj nekoj toj budućnosti, saradnji i da ćemo od Zapadnog Balkana napokon napraviti Evropu. Eto, hvala. Hvala Timure, vidimo da politika solidarnosti, da kažemo, radi na poboljšanju odnosa u regionu. Sada može Uroš ili Bora, kogod. Ognjen. Ognjen, da. Mora ostaviti utisak sa ovog seminara. Pa jeste, evo ja sam jedan isto od vakcinisanih i to ima već 3 mjeseca, čini mi se. Mi jesmo u Srbiji na neki način, eto, opet neku komparaciju da napravimo. Kod nas ima i previše vakcina, dok neki možda eto, i nemaju. Naravno da vakcinacija je posao vlasti. Mi smo ovdje u Novoj stranci komentarisali i pričali na tom nivou da prosto nije pitanje ono ko je na vlasti da je on sposoban nešto da uradi ili ne uradi, pitanje je kako to radi i da li uradi. Tako da ja verujem da bilo ko iz opozicije da je bio u poziciji da rukovodi na nekim većim pozicijama, isto bi radio u interesu javnog zdravlja i trudio bi se da nabavi što veći broj vakcina i što veći broj sredstava za respiratora, maski i ostalo. Ja kao čovjek koji bavi se politikom u opoziciji i koji ima neke vrednosti, stavove koji se kreće u tom korpusu vrednosti, demokratije, transparentnosti i tako. Veliki problem ima sa tim što je veliki deo nabavke, u stvari ako ne, nego u većini celokupan deo nabavke i vakcina i sredstava koji su pomagali tokom COVID pandemije bio potpuno netransparentan. Mi iz Nove stranke smo za vreme lockdowna, da kažem, od prošle godine, od marta i aprila. Mi smo predlagali da se napravi neka komisija, tad smo još bili parlamentarna stranka, da se napravi neka vrsta komisije da bi i vlast i opozicija učestvovala i na neki način, pošto smatramo da i pandemija i vakcinacija nije pitanje da li ste vlast ili opozicija, nego pitanje javnog zdravlja. I mi smo predlagali da bi svi zajedno kao država Srbija trebali da učestvujemo u tome. Radili smo na tome da se ta komisija oformi, da bi na neki način i mi učestvovali u kontroli nabavke svih tih sredstava koji su bili neophodni za prevazilaženje problema u COVID, u ovoj COVID-noj godini. Naravno, vlast to nije prihvatila, oni vole da prihvate svoju poziciju da budu najbolji u svemu, da oni budu jedini u svemu koji to rade. Mislim da to nije okej, mislim da je trebalo raditi malo drugačije, ali opet ponavljam, što mi volimo da kažemo, prvo poluvreme u Srbiji je završeno, vidjet ćemo kako ide. Od svog tog busta, 47% ljudi je trenutno apsolutno vakcinisano u Srbiji, što i dalje nije dovoljan broj da bi mogli u potpunosti da se opustimo. Ja verujem da će on rasti u narednom periodu. Meni je drago, ja sam upoznao mnogo kolega iz Bosne koji dolaze ovdje i vakcinišu su, meni je drago i to je jedan lep gest. Mada opet s druge strane, ja mislim da bi još bolji gest bio kada bismo poslali neki kontingent vakcina u Bosnu i Hercegovinu ili Republiku Srpsku ili Makedoniju ili Crnu Goru, bilo gde. Možda bi to bio još bolji gest, ali verovatno je strategija vlasti bila takva. Sve u svemu,
što kažem, mi volimo u Novoj stranci, kažemo ostanite negativni i sad se vakcinišite. Tako da u pozitivnom duhu vidimo se, nadam se uživo još sad kad prođe ovo sve. Aj, još kratko da damo reč Ognjenu jer smo probali baš dosta, ali dobro. Ovako, što se tiče vakcinacije, ok, mislim, sad mi Uroš iznenadio sa procentom, ja mislio sam da je malo manji procenat, ali dobro, svakako, mislim, Srbija, ajde, u Srbiji jeste procenat vakcinisanih bolji u odnosu na zemlje u Balkanu i čak i u odnosu na evropski prosek je jači prosek procenat vakcinisanih. I to je okej, da, solidarnost je isto nešto što je super stvar, pozitivna i da, slažem se da smo mi ipak trebali verovatno malo da pošaljemo vakcine, ali to je onaj populizam koji je prisutan u svim zemljama bivše Jugoslavije, na čemu se radi, tako to, tako da ne bi možda bilo tako medijski ispraćeno i ne bi dobilo tu notu da su te vakcine poslate, tako da, eto, generalno, pohvala sa moje strane jeste za vlast u Srbiji koja je nabavila vakcine, da li je to Sinopharm, da li je to Ruska, koje su vakcine, koliko su delotvorne, taj deo se stvarno ne razumem. Čujem slučajeve da su se ljudi zarazili posle vakcinacije, znam, moj otac se zarazio posle obe doze kineske vakcine. Zbog čega, šta, stvarno u te detalje ne ulazim jer nisam stručan za to polje, ali generalno po broju vakcinisanih to je super i drago mi je što dolaze ljudi iz Bosne ovde da se vakcinišu i što jel te možemo i da se družimo i da se vidimo i opet kažem i stvarno za Sarajevo svaka čast za taj gest gde se uzvraća neka pažnja nama. Tako da toliko kolegi iz Bosne su bile šire malo oko ove teme, verujem da ih više dira, ali dobro i da, naravno, volio bih svi da se vakcinišu i da se ne lepi ono 5 dinara za rame ukoliko se neko vakciniše. Znači, to je to što se tiče ove druge epizode, pošto smo malo produžili, takve su i teme bile. Ako još neko ima nešto ukratko da kaže ili završavamo. Mogu ja samo kratko, nije više ni važno. Samo ću zaista kratko, moram se replicirati na obojicu kolega iz Srbije, nije više ni važno ni ko je vlast u Srbiji, ni ko je učinio ovo za nas, niko nije. Ja imam informaciju, odnosno provjereno znam da vi jeste donirali BiH, konkretno kantonu Sarajevo, oko 10.000 vakcina AstraZeneca. Znam da je bilo nešto i za Republiku Srpsku, Sputnik ili sad već nije ni važno. U svakom slučaju, država Srbija je definitivno učinila više za nas kao građane nego naša država i to je negdje cijela poenta koju smo i Timur i ja željeli da prenesemo jer kako reče Ognjen, nas definitivno više dira, nažalost. Ali evo, hvala vam na prilici pa smo mogli to danas i da iskažemo. Eto, čisto toliko. Hvala još jednom. Hvala svima, hvala svim učesnicima i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Pozdrav. Pozdrav. We'll be right back.